Pokrajinski sekretarijat za sport organizuje sastanak sa predstavnicima svih opština sa teritorije Sremskog okruga. Dakle, bili su prisutni sportski savezi opština i gradova sa teritorije Sremskog okruga, većnici za sport, načelnici za sport i svi oni subjekti koji učestvuju u sistemu sporta, sportski inspektori itd. Osnovna tema je bilo unapređenje funkcionisanja sporta na teritoriji Republike Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine, posebno na teritoriji našeg okruga, naših opština, i da vidimo šta može da bude bolje i na koji način, i da pokušamo maksimalno da implementiramo zakon o sportu, sve one njegove odredbe gde kaskamo, i da maksimalno ispoštujemo sport za decu, masovni sport i vrhunski sport.